Svi koji su u subotu posjetili Popovačku cementaru i prisustvovali manifestaciji Dan otvorenih vrata koju je Holcim po peti put organizovao, imali su priliku da uživaju u brojnim zanimljivim sadržajima, od sportskih igara, koncerata i animacija za najmlađe u posebno pripremljenom dečijem kutku, do predstavljanja pet nevladinih organizacija sa kojima kompanija Holcim sarađuje na polju društveno-odgovornog poslovanja, a to su Dečiji vidici, Unija ekologa UNEKO, Udruženje građana za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom Centar OSI, Savez slepih, Centar za dečju i cerebralnu paralizu iz Paraćina i Klub samohranih majki iz Smedereva. U okviru Dana otvorenih vrata u Popovcu je svečano otvoreno novo igralište za male sportove koje je izgradila kompanija Holci. Ovaj projekat, vredan 25.000 evra, omogući će meštanima Popovca i okoline da na ovom terenu igraju fudbal, košarku, tenis ili rukomet. Ključeve novog sportskog terena Dejanu Miloševiću, predsjedniku Saveta mesne zajednice Popovac, nakon simboličnog otvaranja presecanjem Crvene vrpce, predao je Gustavo Navaro, generalni direktor kompanije Holcim Srbija. This sport field is not only new, but it's also modern, and it will allow the children and also adults to play different types of sports. Ovo igralište ne samo da je novo, ono je i tip igrališta, najmoderniji tip igrališta koje će omogućiti da se više sportova na njemu igra. And this sport field, also this inauguration, it's also a symbol and a show how Holcim is committed to give back to community and to the workers. Ovo otvaranje ovog igrališta je simboličan znak da Holcim i dalje ostaje posvećen zajednici, lokalnoj zajednici i svojim zaposlenima. Želeo bih da zahvalim pre svega fabrici cementa i generalnom direktoru Gustavu Navaru na ovom divnom poklonu koji smo dobili. I takođe da napomenem da je ovaj poklon izuzetno bitan za mlade naraštaje koji će ovde odrastati, baviti se sportom. Ko zna, možda ćemo imati i mi neke Grbiće, Novake Đoković. Naravno, saradnja koja je između sela, lokalne zajednice i fabrike cementa na ovom sportskom nivou je izuzetna. Ogleda se kroz dugogodišnje sponzorstvo fabrike našem sportskom klubu, fudbalskom klubu Popovac. Nadamo se da će saradnja i u budućem periodu biti na istom nivou, kako u domenu sporta, tako i u ostalim životnim pitanjima između naše mesne zajednice i fabrike cementa. Kompanija Holcim je na ovaj način još jednom pokazala da je posvećena donošenju najboljih poslovnih praksi, uključujući i najviše standarde na polju društvene odgovornosti. Kao komšija koji brine o dobrobiti zajednice u kojoj posluje, kompanija Holcim do sada je uložila preko 2,75 miliona evra u razvoj Popovca i Paraćina, istaknuto je ovom prilikom. Obnova crkve rođenja Presvete Bogorodice, izgradnja ambulante i apoteke, nabavka medicinske opreme za seosku ambulantu, finansiranje prevoza đaka, podrška fudbalskom timu i izgradnja sportskog terena samo su neki od projekata koje je kompanija realizovala u Popovcu u proteklom periodu. Veliki broj posetilaca koji je u subotu imao priliku da obiđe fabriku i boravi na manifestaciji Dan otvorenih vrata, imao je priliku i da uživa i da se počasti i da se uveri u kvalitet poslovanja Holcima i njegovu uspešnu saradnju sa lokalnom zajednicom.